Alzheimerova bolest najčešće se javlja u petom i šestom desetljeću života. Napreduje brzo i otprilike u 5 godina nakon prvih simptoma dolazi do teške demencije. Svojim napredovanjem dovodi do gubitka pamćenja, poremećaja mišljenja te promjena u ponašanju. Nažalost, u Bosni i Hercegovini nema tačnih podataka o broju oboljelih. Što se tiče epidemioloških podataka, nažalost, zemlja Bosna i Hercegovina ne raspolaže nikakvim epidemiološkim podacima, jer mi kao i za Alzheimeru, tako i za veliki broj drugih bolesti nemamo adekvatnih registara i tačan broj oboljelih u našoj zemlji ne znamo. U drugim zemljama imaju podatke, smatra se, na primjer, da otprilike ove godine u svijetu boluje negdje oko 17 miliona ljudi od Alzheimerove bolesti. Projekcije govore da 2030. će taj broj biti 30 miliona, a 2050. 50 miliona. Ipak, imajući u vidu broj oboljelih od ove bolesti u susjednim nam zemljama, pretpostavlja se da u Bosni i Hercegovini boluje od Alzheimerove bolesti oko 50.000 osoba. To jesu pretpostavke, ali ukoliko bi vi zbilja obišli sve zdravstvene institucije, vi ne biste našli sigurno ni 10.000 oboljelih, iz jednog prostog razloga što mi ne registrujemo te ljude, ne samo mi, nego ni porodice. Ti ljudi svakodnevno prolaze kraj nas sa simptoma, početnim simptoma Alzheimerove bolesti, ne primjećuju se, a kada bolest uzme maha, onda je teško i porodica, teško i ljekarima, jer tada je bolest puno teže liječiti nego u početnim stadiju. Tačni uzroci Alzheimerove bolesti nisu poznati. Vjerovatno je da je većina slučajeva uslovljena sa više udruženih činilaca. Inače, svjetski dan Alzheimerove bolesti, koji je obilježen prvi put 1994. godine, kada su se udruženja za borbu protiv ove bolesti i druge organizacije širom svijeta ujedinila u naporima da se podigne svijest o bolesti i njenom utjecaju na porodice, zajednice i nacije, u Bosni i Hercegovini se ove godine obilježava veoma skromno.